Četvrta knjiga Mojsijeva, glava 32. A sinovi Ruvimovi i sinovi Gadovi imahu vrlo mnogo stoke i videše zemlju Jazirsku i zemlju Galatsku da je dobra za stoku. I došavši sinovi Gadovi i sinovi Ruvimovi rekoše Mojsiju i Eleazaru svešteniku i knezovima od zbora govoreći: Atarot i Devon, i Jazir i Namra i Jesevon i Elealija i Sevama i Navav i Vean. Ta je zemlja koju Gospod pokori zboru izraelskom. Dobra je za stoku, a sluge tvoje imaju stoke. Ako smo rekoše našli milost pred tobom, neka se ta zemlja dade slugama tvojim u nasljedstvo. Nemoj nas voditi preko Jordana. A Mojsije reče sinovima Gadovim i sinovima Ruvimovim: Braća će vaša ići na vojsku, a vi hoćete ovdje da ostanete. Zašto obarate srce sinovima Izraeljevim da ne pređu u zemlju koju im je dao Gospod? Tako su učinili oci vaši kad ih poslah iz Kadisvarne da uhode zemlju. I otidoše do potoka Eshola i uhodiše zemlju. I oboriše srce sinovima Izraeljevim da ne idu u zemlju koju im dade Gospod. I razgnjevi se onda Gospod i zakle se govoreći: Neće ti ljudi koji iziđoše iz Misira od 20 godina i više videti zemlje za koju se zakleh Avramu, Isaku i Jakovu, jer se ne držaše mene sasvim. Osim Haleva, sina Jefonina, Kenezeja i Isusa, sina Navina, jer se sasvim držaše Gospoda. I razgnjevi se Gospod na Izraelja i učini te se potucaše po pustinji 40 godina, dokle ne pomre sav onaj naraštaj koji činješe zlo pred Gospodom. A vi sada izađuste na mesto otaca svojih, rod grešnih ljudi, da umnožavate žestinu gnjeva Gospodnjega na Izraelja. Ako se odvratite od njega, on će ga još ostaviti u pustinji. I tako ćete upropastiti sav onaj narod. A oni pristupiše k njemu i rekoše mu: Mi smo radi samo torove načiniti ovdje za stada svoja i gradove za decu svoju. A sami ćemo naoružani junački poći pred sinovima Izraeljevim, dokle ih ne odvedemo na njihovo mesto. A naša deca neka stoje u gradovima tvrdim radi stanovnika te zemlje. Nećemo se vratiti kućama svojim dokle sinovi Izraeljevi ne prime svaki svoje nasljedstvo. Niti ćemo uzeti nasljedstva s njima s onu stranu Jordana ni dalje, ako nam dopadne nasljedstvo s ovu stranu Jordana prema istoku. Tada im reče Mojsije: Ako ćete učiniti tako i ići pod oružjem pred Gospodom na vojsku, ako svaki od vas pod oružjem pređe preko Jordana pred Gospodom, dokle ne otera ispred sebe neprijatelja svojih, i dokle se ne pokori zemlja pred Gospodom, pa se onda vratite i ne zgrešite Gospodu ni Izraelju, onda će ova zemlja pripasti vama u nasljedstvo pred Gospodom. Ako li ne učinite tako, gle, zgrešit ćete Gospodu, i znajte da će vas greh vaš stići. Gradite sebi gradove za decu svoju i torove za stoku svoju. I što je izašlo iz usta vaših, učinite. I rekoše Mojsiju sinovi Gadovi i sinovi Ruvimovi, govoreći: Sluge će tvoje učiniti kako Gospodar naš zapoveda. Deca naša i žene naše, stada naša i sva stoka naša ovdje će ostati u gradovima galatskim. A sluge će tvoje preći svaki naoružan da se bije pred Gospodom, kao što govori Gospodar naš. Tada Mojsije zapovedi za njih Eleazaru svešteniku i Isusu sinu Navinu i glavarima od domova otačkih među sinovima Izraeljevim. I reče im: Ako pređu sinovi Gadovi i sinovi Ruvimovi s vama preko Jordana, svi oružani da se biju pred Gospodom, i kad vam bude zemlja pokorena, onda podajte njima zemlju Galatsku u nasljedstvo. Ako li ne pređu s vama pod oružjem, onda neka im bude nasljedstvo među vama u zemlji Hananskoj. I odgovoriše sinovi Gadovi i sinovi Ruvimovi govoreći: Kako je Gospod kazao slugama tvojim, tako ćemo učiniti. Preći ćemo pod oružjem pred Gospodom u zemlju Hanansku, a naše nasljedstvo da bude s ovu stranu Jordana. I dade Mojsije sinovima Gadovim i sinovima Ruvimovim, i polovini plemena Manasije, sina Josifova, carstvo Siona, cara Amorejskoga, i carstvo Oga, cara Vasanskoga, zemlju i gradove po međama njezinim, gradove one zemlje u naokolo, i sagradiše sinovi Gadovi Devon, i Atarot i Aroir, i Atrot Sofan, i Jazir, i Jogveju, i Vet Nimru, i Vet Aran, gradove tvrde i torove za stoku. A sinovi Ruvimovi sagradiše Esevon, i Elealiju, i Kirjataim, i Navon, i Velmeon,
predenuši im imena i Sivmu, i nadeše druga imena gradovima koje se gradiše. A sinovi Mahira, sina Manasina, otidoše u Galad, i uzeše ga i izagnaše Amoreje koji bijahu onde. I Mojsije dade Galad Mahiru, sinu Manasinu, koji se onde naseli. I Jair, sin Manasin, otide i uze sela njihova i prozva ih sela Jairova. I Navav otide i uze Kenaca selima njegovim i prozva ga Navav po imenu svojemu.